Odbornici Skupštine grada usvojili su juče predlog odluke o petom dopunskom budžetu grada za ovu godinu, kao i odluku iz domena socijalne zaštite, kojim je predviđeno da radno sposobni i socijalno ugroženi građani, da bi ostvarili pravo na pomoć, obavljaju poslove od interesa za zajednicu. Na sednici je Miljan Gogić imenovan za VD upravnika Zaječarskog pozorišta, Dragana Đorđević za VD direktora Agencije za ruralni razvoj, a Milan Blagović za urednika službenog lista grada Zaječara. Za novog sekretara Skupštine grada, pošto je Dušica Ilić podnela ostavku, izabran je Tomislav Pavlović, diplomirani pravnik. Na sednici su imenovani nadzorni odbori u javnim preduzećima, kao i upravni i nadzorni odbori ustanova. Budžet opštine Negotin za 2013. godinu je 1,6 milijardi dinara. U prvih šest meseci realizacija je bila oko 40%, rečeno juče na sednici Skupštine opštine Negotin prilikom razmatranja izveštaja o izvršenju budžeta u prvoj polovini godine. Odbornici su usvojili odluku o sprovođenju javnog konkursa za imenovanje direktora javnog preduzeća za komunalne delatnosti Badnjevo i o načinu korišćenja novca iz Fonda za zaštitu životne sredine. U Negotinskom parlamentu formirana je i nova odbornička grupa Srpska napredna stranka PUPS Jedinstvena Srbija Pokrenimo Negotin. Na svečanosti povodom 12. septembra dana opštine Majdanpek biće uručena najviša opštinska priznanja septembarske nagrade građanima i ustanovama koji su svojim zalaganjem i rezultatima promovisali svoj grad. Kako je najavljeno, sednici će prisustvovati predstavnici javnog života opštine i okruga, kao i gosti iz bratske opštine Čelinac u Republici Srpskoj. Popodne će na gradskom stadionu biti odigrana revijalna utakmica veterana Majdanpeka i Niškog Radničkog. Meču će prisustvovati proslavljeni fudbaler rođeni Majdanpečanin Dejan Petković Rambo, kao i glavni akteri filma Montevideo Boktevideo. Svečanosti će biti završene koncertom Niške Galije. U plantažnom vinogradu poljoprivrednog kombinata Ključ u Kostolu kod Kladova na 42 hektara u toku je berba grožđa rane sorte italijanski rizling, javlja dopisnik bez televizije Milan Ružojević. Novim poslovima angažovano je 16 sezonskih radnika koji dnevno uberu oko 7000 kg grožđa. Zrno je nadprosečnog kvaliteta, a prosečni prinosi su oko 5,5 tona po hektaru. Oko 50 tona ovogodišnjeg roda u sobstvenoj vinariji kombinata prerađeno je 25.000 litara belog vina Duša Dunava. S obzirom na rekordan rod, tržni viškovi bit će ponuđeni Kruševačkom Rubinu i vinarima u Kladovskom kraju. U Negotinu je sve spremno za početak 48. Mokranjčevih dana, saopštili su organizatori na konferenciji za novinare. Festival se održava od 13. do 20. septembra, dok je danas predfestivalsko veče koje je posvećeno 200. godišnjici pogibije Hajduk Veljka Petrovića. Mokranjčeve dane otvorit će sutra pomoćnica ministra kulture Ana Vučetić, nakon čega će se u nadpevavanju nadmetati horovi iz Italije, Makedonije, Republike Srpske i Srbije. Zaječarski glumci izvešće večeras reprizu dečije predstave Tri praseta. Režiju je po tekstu Tanje Ilić, uradio Miloš Đurić, a scenografiju Mirko Stokić. U komadu igraju Vujadin Milošević, Miloš Đurišić, Miloš Tanasković, Jelena Rajić i Marina Lazarević. Predstava Tri praseta biće izvedena u Domu kulture u Kotlovicu od 19 sati. U Zaječarskoj biblioteci večeras će biti promovisana knjiga Suze Svetog Nikole autora Branislava Jankovića. O knjizi će govoriti magistar Suzana Marinković i Irena Jović-Stanojević. Promocija je u 19 sati. Zbog radova na vodovodnoj mreži bez vode će biti potrošači u Grljanu, Avramici, kao i na Grljanskom putu i u naselju Rasadnik. Vode neće biti do 18 sati.